Plavo veče naziv je za tradicionalno okupljanje mlađih selekcija, trenera i rukovodstva fudbalskog kluba Jagodina Tabane na kraju svake kalendarske godine. To je prilika da se sumiraju ostvarenja u minulih 12 meseci, a godina na izmaku nikad uspešnija, kaže koordinator mlađih kategorija Dejan Kaplanović. Nama su sve mlađe kategorije faktički takmičari u regionu na prvom mestu, što predstavlja možda i presedan u, da ne kažem, u istoriji fudbala, ali može da se kaže da je nešto što retko koji klub je mogao da napravi u svojoj nekoj istoriji. Znate da su omladinci prvi, kadeti isto, pioniri isto prvi na tabeli posle polusezone i ovi mali petlići koji su u vrhu tabele, koji su zalog za budućnost. Uz briljantan učinak mlađih selekcija u 2019. godini i seniorski sastav je igrao dobro. Jesenji deo šampionata završio je na čelu tabele Srpske lige Grupa Istok. Što se tiče prvog tima, nadamo se da možemo da napravimo taj iskorak koji nam je neophodan i da, kažemo, se plasiramo u prvu ligu Srbije, gde bi onda uz ovu ovoliko mladih igrača kvalitetnih sa ovim radom, da što više ove dece može da podigne taj nivo svoje igre i fudbala i da bi onda što više naših kadra, što se kaže, izvlačili i implementirali u taj naš prvi tim i da onda nastave sa rezultatima. Daj Bože da u nekom narednom periodu se Jagodina vrati tamo gde je bila, u Superligu. Na plavoj večeri fudbalskog kluba Jagodina Tabane dodeljene su i plakete najistaknutijim pojedincima kluba u 2019. godini.